učenik završnog razreda Bjeljinske gimnazije Filip Višnjić Dragan Marković ostvario je veoma zapažene rezultate tokom školovanja. Na takmičenjima iz fizike, širom zemlje, ali i Evrope i svijeta postigao izuzetne rezultate. Tim povodom za njega je organizovan prijem u gradskoj upravi u Bjeljini. Tokom ovih nekoliko godina mog srednjeg školovanja uvijek su bili tu da nam pomognu, bilo to odlazak u Petnicu ili odlazci na neka takmičenja. Drago mi je danas što sam bio na ovom prijemu i što mi je ostvarena, dakle, značajna finansijska pomoć kako bih mogao značajna financijska pomoć za ove olimpijade na koje sam se plasirao. Pred put u Letoniju, gdje učestvuje na Evropskoj olimpijadi iz fizike, Marković je od gradske uprave dobio financijsku podršku u iznosu od 1000 maraka. Osnovni razlog prijema je što je on na takmičenju iz fizike u Sarajevu i na takmičenju za Evropsko prvenstvo i za svjetsko prvenstvo kvalifikovao se i prvo će ići na Evropsko prvenstvo gdje je bio u konkurenciji čitave Bosne i Hercegovine prvi, a kao jedan od pet kandidata se kandidovao i na svjetsko prvenstvo gdje će ići jedini ispred Republike Srpske. Zaista mi je zadovoljstvo da imamo ovako djecu koja dostojno prezentuje naš grad, djeca koja su budućnost našeg grada, i mi smo odlučili da mu pomognemo u tom putu sa 1000 maraka. Želimo mu uspjeh i na evropskom i na svjetskom prvenstvu. Naravno, želimo mu da nakon gimnazije i, kako reče, upisat će fiziku, da nastavi i da se bavi i naučnim radom, da bude koristan član ovog društva, pogotovo našeg grada. Marković je opisao svoj put do ova dva prestižna takmičenja. Sva ova takmičenja na koje sam se plasirao počinju, da kažem, nekim manjim takmičenjima. Bila to školska, regionalna, republička takmičenja. Takmičenja počinju nekad u februar mjesecu i traju sve do maja, kada se bira ekipa Bosne i Hercegovine za internacionalne olimpijade. Što se tiče, da kažem, lokalnih takmičenja, tu sam osvojao prvo mjesto na regionalnom takmičenju, drugo na republičkom takmičenju i zatim prvo mjesto na izbornom takmičenju za Evropsku olimpijadu i četvrto mjesto na državnom takmičenju Bosne i Hercegovine, odakle sam se plasirao na svjetsku olimpijadu iz fizike. Kako ističe, ovo nije njegov jedini uspjeh. Išao sam prošle godine kao prvoplasirani učenik iz Republike Srpske. Ostvario sam sedmo mjesto na državnom takmičenju i kao prvoplasirani iz Republike Srpske ostvario sam plasman na Evropsku olimpijadu iz fizike koja se tada održavala u Moskvi. On je dodao da je nepredvidivost u fizici upravo ono što ga fascinira i zbog čega voli ovu nauku. Planiram da studiram teorijsku i eksperimentalnu fiziku u Beogradu, a san mi je rad u CERN-u, rekao je ovaj mladić. U fizici je dosta toga nepredvidivog, dosta toga lijepog, dosta toga zapravo ne znamo iz fizike i cilj je da istražujemo sve više kako bi što bolje razumjeli, da kažem, tajne univerzuma, i to je nešto što me svaki put fascinira. I što ste spomenuli ste CERN, stvarno bih volio jednog dana da odijem u CERN, možda je tamo i radim, tako da vidjet ćemo. Za učešće na olimpijadi se, kako ističe, pripremao svakodnevno. Pripreme su, da kažem, bile intenzivne. Odmah nakon završetka ciklusa prošle godine sa takmičenjima, odmah sam krenuo da se spremam za ovogodišnji ciklus takmičenja. Dakle, pripreme su bile većinski individualne, ali naravno uz pomoć moje profesorice Snežane Stankić i naravno uz pomoć, da kažem, svih predavača u Sarajevu koji su organizovali razne kampove za nadarene učenike. Dakle, kampovi su bili bazirani na predavanjima i testovima na kojima smo mogli dosta toga da naučimo i testiramo naše znanje istovremeno kako bismo znali koliko u stvari znamo i šta bi trebali da kažem, na čemu treba da radimo kako bismo postigli što bolji uspjeh na takmičenju. Kako nam je istakao, samo učešće na olimpijadi je ogroman uspjeh za njega. Ipak nada se najboljem rezultatu. Malo je nezahvalno da pričamo o očekivanjima sa olimpijade, tu su stvarno sve odlični učesnici, svi su to ekstremno pametni, da kažem, đaci, tako da nadam se najboljem. Moguće je da će biti medalja, ali neće ništa da ureknem, tako da sve ćemo da vidimo. Zahvalan je profesorima na stečenom znanju. Ipak smatra da bi obrazovni sistem u Srpskoj trebalo poboljšati. Što se tiče mog obrazovanja gimnazije, rekao bih da je dosta dobro, samo što naravno ima nekih, da kažem, manjkavosti u našem
obrazovnom sistemu. Naprimer, ako pogledamo učenike iz matematičke gimnazije u Srbiji, oni su dosta fokusirani na matematiku i fiziku i zato ostvaruju stvarno sjajne rezultate na internacionalnim takmičenjima. Oni uvijek donose ili zlata ili srebra sa svjetskih takmičenja, dok nekako mi pored matematike i fizike imamo još 12 predmeta koje moramo da učimo da bismo imali dobar uspjeh u školi, odnosno odličan. Prema riječima gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića, gradska uprava na više načina pruža podršku ovim mladim i uspješnim ljudima. Vi ste vidjeli da smo mi jučer recimo dali smo četiri ugovora potpisali za dva doktorska rada, za dva master rada. Imamo da sve učenike generacije u osnovnim i srednjim školama svake godine stipendiramo i uvijek te učenike generacije posebno nagrađujemo. Ono što smo radili u prethodnom periodu, jedna škola u koju idu talentovana djeca, Petnica u Srbiji, svake godine 5-6 učenika ide iz Bijeljine, svake godine njima pomožemo. Mi želimo zaista da ta djeca koja su jako talentovana, djeca koja zaista dobro uče, da im pomognemo. Obećali smo i najboljem učeniku, najboljem studentu ekonomskog fakulteta, koja ove godine odmah damo i pripravnički staž, tako da sve što možemo da uradimo, da im pomognemo, to je da nađemo način da na neki način pomognu da bolje se aprimući naš grad. Inače, Evropska olimpijada u Letoniji održava se od 31. maja do 4. juna, a svjetsko takmičenje iz fizike biće održano u Izraelu od 7. do 15. jula.